oni poznati talasi sa fudbalskih terena. Tako je, tako je. Samo jako, samo jako. Ne treba se plašiti. Strašan forehand. Kakva igra! Nevjerovatno, ovo zaista niko nije mogao očekivati. Kraj utakmice, Bosna i Hercegovina na evropskom prvenstvu. Dobro večer, poštovani gledaoci, na početku još jednog izdanja emisije BHT Sport. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine jutros je otputovala u Lihtenštajn, gdje će sutra od 20 sati i 45 minuta igrati posljednju utakmicu u okviru grupne faze kvalifikacija za plasman na evropsko prvenstvo. Nakon prošlog kola izabranici selektora Roberta Prosinečkog ostali su i bez teoretskih šansi da se kroz kvalifikacije plasiraju na euro, tako da sutrašnji duel u Vaduzu nema veliki rezultatski značaj. Sutra se očekuje da šansu dobiju igrači koji do sada nisu imali veliku minutažu, pa su tako najavili u stručnom štabu. Koji su to igrači i kakve će se promjene desiti jutros na sarajevskom aerodromu nismo uspjeli saznati, jer je iz nama nepoznatog razloga prekinuta praksa davanja izjava selektora i igrača prilikom odlaska reprezentacije na gostujuće utakmice duga više od 20 godina. Ostali smo dakle bez izjava fudbalskih reprezentativaca, ali zato sjajne su bile košarkašice Bosne i Hercegovine. Ženska košarkaška reprezentacija ostvarila je i drugu pobjedu u okviru kvalifikacija za naredno evropsko prvenstvo. Kao što ste mogli vidjeti u direktnom prenosu, Bosna i Hercegovina je savladala u okviru drugog kola Švajcarsku. Konačan rezultat bio je 80-61, pa tako nakon uvodne pobjede u gostima protiv Rusije, sada Bosna i Hercegovina ima omjer od 2:0. Utakmicu je pratio Vladislav Majer. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je drugu pobjedu u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo 2021. godine. Naš tim je nakon velike pobjede u Rusiji te bodove potvrdio u susretu protiv Švicarske. BH košarkašice su opravdale ulogu favorita i slavile su u Skenderiji pobjedu od 80-61. Počelo je dosta ravnopravno, Švicarska je se držala sve do negdje 7. i 8. minute utakmice, rezultata 12-11. Naš tim nakon toga igra briljantno i za 7 minuta pravi seriju 32-9 i sa plus 19 odlazi na odmor. To se pokazalo kao odlučujući moment ovog susreta. U nastavku se uglavnom igralo koš za koš. Bilo je i 26 razlike za našu reprezentaciju. Švicarska je ispuštala na samo minus 15. Na kraju se semafor zaustavio kod rezultata 80-61. Velika pobjeda našeg tima, prvo mjesto u grupi C i sjajan početak ovih kvalifikacija. Rusija je pobjedila Estoniju, nalazi se na drugom mjestu sada u ovoj grupi. Jonkel Jones je ponovo potvrdila da je ogromno pojačanje, ovog puta ubacila je 26 poena, imala 16 skokova. Marica Gajić, sjajna kao i uvijek, susret završila sa 18 poena i 18 skokova. Naš tim je sada dakle lider ove grupe, a nastavlja kvalifikacije za evropsko prvenstvo, a naredne godine Bosna i Hercegovina će igrati sa Estonijom 12. novembra 2020. godine, tri dana kasnije slijedi susret derbi meč sa reprezentacijom Rusije. Hvala vam, bilo je to i očekivano da pobjedimo Švajcarsku, bili smo favoriti, djevojke su možda malo te silne želje i pravile večeras možda neke greške, možda ova razlika mogla biti veća. Uglavnom u suštini nama imperativ je bila ova pobjeda, to smo i ostvarili. Nakon onog iscrpljujućeg i povratka iz Rusije i sve ostalo, potrošili smo se energetski mnogo na toj utakmici, tako da je u suštini bilo najbitnije ostvariti ovu pobjedu i preuzeti čelnu poziciju na tabeli u našoj grupi. Hvala, mislim da je ova utakmica bila puno teža za nas psihički nego ona u Orenburgu. Tamo smo nekako, čini mi se, bile rasterećenije i imale smo više energije sigurno. Također sigurno je da nas je taj put iz Orenburga malo poremetio, ali eto, važno je da smo dobile, mislim, donijele pobjedu, još jednu pobjedu. Malo ko je očekivao da ćemo u ovom kvalifikacionom prozoru izaći sa dvije pobjede, naročito zato što imamo u grupi Rusiju koja je apsolutni favorit cijelih kvalifikacija, ali eto, čestitam svim mojim djevojkama i hvala svim navijačima koji su nas podržali. Čestitke i od nas, zaista za sjajne naše košarkašice. Nastavljena je košarkaška ABA liga. IGOKEA je u 7. kolu regionalnog košarkaškog prvenstva doživjela i 6. poraz. Ovaj put u zanimljivoj i do kraja neizvjesnoj utakmici pobjedu u Laktašima ostvarila je ekipa budućnosti.
Utakmica protiv budućnosti u Laktašima pokazala je rast formi i Goke, ali to ipak nije bilo dovoljno u meču sa jednim od favorita takmičenja. Budućnost je u duelu sedmog kola potvrdila dobru formu, te je na kraju sa 83-72 stigla do šeste pobjede sezone. Konačnih 11 razlike za tim iz Podgorice možda i nije realan, s obzirom da je meč praktično do pred sam kraj bio izjednačen. Igokea je prvi period dobila sa jednim poenom razlike, da bi u drugih 10 minuta košarkaši budućnosti bili bolji sa 4 ubačaja više. U trećem ponovo ravnopravna igra, tako da se u posljednji period ušlo kod rezultata 58-61. Ipak u samom finišu, uz nekoliko vezanih trojki, budućnost se uspjela odlijepiti i na kraju slaviti sa maksimalnih 11 razlike. Raša Dvon je u dresu Igoke još jednom pokazao klasu. Ubacio je 20 poena uz izuzetno visok procenat šuta za 2 poena. U timu iz Laktaša nastupio i povratnik u redove Igoke, Dorel Wright, koji je meč završio sa 3 poena i isto toliko skokova. Iako sinoć nije briljirao, Amerikanac, vratili se u formu iz ranijih sezona, sigurno biti veliko pojačanje za predstavnike Bosne i Hercegovine u regionalnoj ligi. Kod budućnosti, koja sada ima omjer 6-1, bolji od ostalih sa 18 poena bio je Nikola Ivanović. Nakon serije teških utakmica, Igokea u narednih nekoliko mečeva ima lakši raspored, tako da u narednom kolu idu u goste Krki, a nakon toga slijedi domaća utakmica protiv ekipe Mega Bemax. Nastavljena je košarkaška liga Bosne i Hercegovine u muškoj konkurenciji. Na rasporedu su bili mečevi šestog kola za razliku od regionalnog takmičenja. Igokea je u domaćem šampionatu bila uspješna. Evo rezultata: Sloboda Igokea 65-71, Mladost Promo 79-75, Široki Bratunac 88-64, Čapljina Sparc 68-78, Zrinski Leotar 79-88, te Kakanj Vogošća 69-65. Rukometna Premijer liga Bosne i Hercegovine je nastavljena mečevima devetog kola u muškoj te osmog kola u ženskoj konkurenciji. Muškarci su igrali svih 8 mečeva, u ženskoj konkurenciji odigrana su 4 susreta. Evo svih rezultata. U muškoj konkurenciji: Drina Bosna 29-39, Goražde Borac 30-33, Konjuh Sloboda 39-29, Sloga Gornji Vakuf Uskoplje Slavija 23-20, Magla je Iskra 32-27, Sloga Doboj Vogošća 31-30, Izviđač Leotar 24-23, te Gračanica Lokomotiva 27-25. Ovo su rezultati u ženskoj konkurenciji: Zrinski Goražde 15-23, Borac Katarina 25-20, Jedinstvo Brčko Grude 19-34, Izviđač Dubica 33-24. 27. novembra igraće Jedinstvo Tuzla i Hadžići, a u srijedu Krivaja i Mira. Kantonalni derbi između rukometaša Konjuha iz Živinica i Tuzlanske Slobode pripao je domaćoj ekipi. Domaćin je bio vrlo uvjerljiv i slavio je sa 39-29, te Tuzlacima nanio do sada najteži poraz. Za razliku od prethodnih utakmica, Konjuh je igrao sjajno i vrlo raspoloženo, dok su gosti bili neuvjerljivi, slabi i bez posebnog žara u igri. Početak derbija bio je izjednačen sve do 10. minute, kada odlični domaćini prave seriju od 5-0 i najavljuju da su u ovaj susret ušli veoma motivisano. Tuzlaci nisu imali odgovor na superiorne domaćine, koji do odlaska na odmor pune mrežu Tuzlaka i odlaze iz prednošću od 19-11. Posebno je za igru bio raspoložen golman Konjuha Hadis Kamberović. U nastavku susreta prije svega od Slobode se očekivala bolja i konkretnija igra, ali ona je izostala. Konjuh je vrlo vješto u drugom poluvremenu nadigrao Slobodu. Pobjednik je bio riješen već u ranoj fazi igre, kada je Konjuh na svom kontu imao plus 11, a bilo je 23-12. U finišu utakmice Konjuh je pojačao ritam i vodio je sa 33-20. Sve ostalo domaćin je odradio rutinski i zasluženo stigao do ukupno treće pobjede u prvenstvu. Konjuh je sa 11 postignutih golova predvodio Mihret Husić, a kod Slobode Davor Kadić i Arnad Hamzić postigli su po 8 pogodaka. Inače, publika u Živinicama u sjajnom ambijentu dočekala je stare rivale, u kojoj je Konjuh pokazao znatno više od slabog sastava iz Tuzle. U
U okviru 16. finala rukometnog Challenge Kupa Gračanica je gostovala ekipi Dukle iz Praga i izgubila je sa 21-26. Revanš meč biće odigran za 7 dana. U istom takmičenju u ženskoj konkurenciji u okviru trećeg kola eliminisani su Krivaja i Hadžići. Krivaja je u revanšu protiv izraelskog Makabi Rišona izgubila 22-31, a u prvom meču bila je bolja sa 25-21. Hadžići i Madeira igrali su 28-28, u prvom meču bilo je 23-37. Nastavljena je odbojkaška premijer liga Bosne i Hercegovine mečevima 9. kola. Igrana su 4 susreta u muškoj, te svih 5 u ženskoj konkurenciji. Evo svih rezultata. Prvo u muškoj konkurenciji Jedinstvo Modrića 3-0, Domaljevac Radnik 3-0, Borac Tempo 3-1, Bosna Maglić 3-1. U ženskoj konkurenciji rezultati su ovi: Gacko Goražde 3-1, Kula Gradačac Sloboda 1-3, Smeč Novi Grad 3-1, Hidroelektrane na Drini Inova 3-0, te Mostar Maglić 3-1. Canan Musa malo po malo dobija sve više prostora za igru u ekipi Bruklina. BH reprezentativac je u pobjedi Netsa protiv Chicaga u igri proveo ove sezone maksimalnih 29 minuta. Aktualni šampion NBA lige Toronto ponovo je poražen, ovaj put od Dallasa, dok su Clippersi zatrpali koš Atlante. Slavili su pobjedu čak 49 poena razlike uz 150 ubačenih poena. Uz više vremena na parketu Canana Muse stigli su i bolji rezultati Bruklina. Veliku minutažu BH reprezentativac je ponovo iskoristio. Iako nije bio šuterski raspoložen, u pobjedi Netsa od 117-111 protiv Chicaga ostvario je učinak od 7 skokova, 5 asistencija i isto toliko poena. Dallas je ekipi Toronta nanio četvrti poraz sezone. Aktuelni prvaci nisu imali rješenje za ponovo sjajnog Dončića, koji je u pobjedu svog tima od 110-102 ugradio 26 poena, ali i 15 skokova te 7 asistencija. Pored Slovenca istakao se i Latvijac Porzingis, koji je kao i Dončić imao 15 skokova, a tome je dodao i 20 poena. Kod Toronta sa 26 ubačaja najefikasnije bio Norman Powell. Zvijezda večeri ponovo je bio James Harden. U triumfu Houstona nad Minnesotom od 125-105 ubacio je čak 49 poena. Charlotte je minimalno sa 103-102 slavio protiv New Yorka. Miami je očekivano bio ubjedljiv protiv New Orleansa, završilo je 109-94, dok je ekipa Portlanda u odličnom meču savladala San Antonio sa 121-116 uz 32 poena McCalluma. LA Clippersi su zatrpali koš Atlante, zabili su čak 150 poena, dopustivši gostima 101 ubačaj. Kod Clippersa 6 igrača imalo je dvocifren učinak kada su u pitanju poeni, a najviše 37 ubacio je Paul George. Milwaukee je na krilima Adetokumba sa 102-83 pregazio Indianu. Grk je ovaj put imao učinak od 26 poena i 13 skokova. Finalnim mečom na završnom teniskom mastersu sezone u Londonu, zvanično je i završena teniska sezona, Stefanos Tsitsipas iz Grčke je pomalo iznenađujući pobjednik završnog mastersa u Londonu. On je u finalu savladao Austrijanca Dominika Tima sa 2-1, po setovima bilo je 6-7, 6-2 i 7-6. Inače godinu na prvom mjestu ATP liste završava Španac Rafael Nadal. Vozač Red Bulla Max Verstappen pobjednik je pretposljednje u sezonskoj trke u šampionatu Formule 1 koja je vožena u Brazilu. Na drugom mjestu iznenađujuće je završio Pierre Gasly, vozač Toro Rosa, dok je treći bio šampion Lewis Hamilton. Treba reći i to da je Hamilton učestvovao u incidentu sa Aleksandrom Albonom zbog kojeg bi mogao dobiti 5 sekundi kazne. Ukoliko se to desi, onda će ga na pobjedničkom postolju zamijeniti Carlos Sainz iz McLarena, koji je trku završio na 4. poziciji. Posljednja trka sezone bit će vožena u Abu Dhabiju 1. decembra. Bila je ovo posljednja informacija za ovo izdanje emisije VHT Sport. Hvala za pažnju, želim vam laku i ugodnu noć.